Tuzla je 1. marta 1992. godine, kada je na referendumu izglasana nezavisnost Bosne i Hercegovine, imala ubjedljivo najveću izlaznost građana. Načelnik Tuzle u vrijeme referenduma bio je Selim Bešlagić. Bešlagić je i danas politički aktivan i zastupnik je u Skupštini TK. Razgovarali smo sa njim o vremenu prije, u toku i nakon referenduma. Vremenski period pred referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine bio je napet i uzbudljiv, kaže Selim Bešlagić, obzirom da su na vlasti u cijeloj Bosni i Hercegovini bile nacionalne stranke, osim u Varešu i Tuzli, gdje je vlast činila ljevica, vrh države bojao se da Tuzla ne izda i na referendumu ne izabere nezavisnost. Kako se približavao taj 29. februar i 1. mart, kako je taj referendum, znači, prilazio, mi smo se organizovali prije svega da obezbijedimo da na svakom biračkom mjestu, odnosno izjašnjavanju referendumu, bude sve u redu. I kao rezultat takve organizacije imate da je Tuzla imala najveću izlaznost na referendum. 29 godina nakon proglašenja nezavisnosti još uvijek nisu ostvarene sve ambicije referenduma. Referendumsko pitanje bilo da li ste za nezavisnu, slobodnu Bosnu i Hercegovinu ravnopravnih građana Srba, Hrvata, Bošnjaka, muslimana i ostali. I danas kad pogledamo situaciju nakon 29 godina, možemo reći da smo se izborili za nezavisno, ali nismo za realizaciju tog referendumskog pitanja. Period poslije referenduma i proglašenja nezavisnosti Bosne i Hercegovine bio je politički težak. Težak je bio i za građane jer je samo dva mjeseca poslije toga počeo rat. Selim se u ratu dokazao kao patriota i čovjek koji se suprotstavio generalima Jugoslovenske narodne armije. Baš zbog tih ratnih zasluga i danas je među običnim ljudima najpopularniji političar. Popularnost Selima Bešlagića, popularnost te vlasti je bila u tome što je ta vlast bila u kontaktu, stalnom kontaktu sa građanima Tuzle. Bila je prisutna u svim mjesnim zajednicama, išli smo razgovarali. Nismo razgovarali o problema svakog pojedinca, nego smo razgovarali o ukupnim problema i kako prevazići. Selimov unuk Omer Berbić krenuo je djedovim putem. Politički je aktivan i trenutno je vijećnik u gradskom vijeću Tuzle. On se opredijelio na politiku. Ja sam u toj relaciji od samo pokušao i pokušao da mu kažem da mora biti otvoren i da ne smije ništa obećavati što nema realnu šansu za ispunjenje. Mislim da ukoliko se bude to pridržavao, znam da ima volju, bodrim ga, ali sam spreman da ga žestoko kritikujem ukoliko napravi neki od tih kikseva. Iako je zagazio u devetu deceniju života, Bešlagić još ima entuzijazma, želje i volje da svojim iskustvom pomogne mlađim političarima da osiguraju građanima Tuzle, ali i Bosne i Hercegovine sve blagodati nezavisne države.